Danas Hrvatska, ja se sjećam tog svjetskog prvenstva 98. kada je na pres konferenciji Ćiro rekao do danas je za Hrvatsku čulo 500 miliona ljudi, a od danas 5 milijardi. Koliko je važan zapravo kontinuitet igranja na velikim takmičenjima? Pa jako važan, evo mi smo samo propustili 2 velika takmičenja. Evropsko i na svijetu. Da, to je zaista među najboljima na svijetu po tom broju. Mi nemamo tih problema, što je govorio o reprezentaciji, kod nas zaista sve štima i kako dolikuje drugima i trećima na svijetu, vrhunski uvjeti, sve ono baš na većem nivou. I to svjetsko prvenstvo ili evropsko nosi financijska sredstva. Pomaže savezu da još više ojača, još više opstane i taj kontinuitet je jako bitan. Već je postao nekako domaćin na tim svjetskim prvenstvima evropskima, znaš sve i puno ti je lakše. Evo kad si novi, kad si prvi put i puno lakše i raditi, pripremiti sve to što je. Tako da evo, s te strane mi zaista nemamo nikakvih problema i taj kontinuitet i ono što ja stalno govorim, Hrvatska mora biti na tim takmičenjima i da je to prvi i osnovni uvjet, da je to cilj. Kasnije što bude to drugo.